Geely Auto vodeći kineski proizvođač s preko 10 milijuna prodanih vozila u svijetu i jedan od najznačajnijih kompanija, nedavno je stigao i na hrvatsko tržište. Osnovan još 1997. godine, uz Geely vlasnik je automobilskih brendova Volvo Car, Polestar, Proton i drugih. Većinski je vlasnik britanskog Lotusa, ima udio dionica u Daimleru, može se pohvaliti i titulom najprodavanije marke osobnih vozila u Kini uzastopnih 5 godina, te je osvojio i titulu 10 najboljih brendova u auto industriji. Geely Auto ulaže u ekološki prihvatljive tehnologije kroz gamu električnih, hibridnih i plug-in hibridnih vozila, te kamiona na metanol. Za ostvarivanje ovih ciljeva brine se preko 120 tisuća zaposlenika diljem svijeta i to u proizvodnji i montaži, zatim i centrima za istraživanje i razvoj te dizajn smještenih od Sjeverne Amerike preko Europe i Kine do jugozapadne Azije. Kompanija Geely Adria zastupa marku na tržištima u regiji, a na hrvatskom tržištu otvorio je 5 prodajno-servisnih centara s planom za otvaranje još dodatnih 4.